Predstavnici Sjedinjenih Država i Evropske unije stigli su u radnu posjetu našoj državi, a jutros su se sastali sa delegacijama SDA i HDZ-a. Na raport je prvo stigao Bakir Izetbegović i zadržao se oko sat vremena, nakon čega je na polaganje računa došao i Dragan Čović. Posvađanu braću su Palmer i Ajhorst izgleda uspjeli pomiriti, pa se Izetbegović vratio u zgradu delegacije Evropske unije na zajedničke razgovore SDA i HDZ-a. Lideri obje stranke kažu da je ovaj sastanak veliki korak ka izmjenama izbornog zakona, iako su svjesni da im u tom poduhvatu ne može pomoći ni Amerika ni Evropa, ukoliko oni sami ne pomognu i sebi i nama. Njih dvojica se ipak drže stare narodne. Drži vodu dok majstori odu. Pored Dodika, vikendom još rade stranci, a oni su natjerali Čovića i Izetbegovića da na neradnu nedjelju obuku odjele i razgovaraju o nužnim izmjenama izbornog zakona. Matthew Palmer, američki izaslanik za Zapadni Balkan, i Angelina Hjorst, izvršna direktorica za Zapadni Balkan, Tursku i Veliku Britaniju pri Evropskoj službi za vanjske poslove, ugostili su Čovića i Izetbegovića u sjedištu Evropske delegacije u Bosni i Hercegovini. Prvo su pojedinačno razgovarali sa Izetbegovićem, pa onda sa Čovićem, a kasnije su na raport otišli zajedno. Mi smo približili se svoja rješenjima kroz aprilski paket, kroz Fileov model, kroz ranije pregovore. Sad je potrebno donositi u stvari odluke. Jedan ogroman put je iza nas već. Tako da imamo približene stavove. Treba nešto spremnosti, nešto hrabrosti da se napravi iskorak, da svako da neku koncesiju tome i da napravimo rješenje dobro za Bosnu i Hercegovinu. Nismo razgovarali o detaljima, apsolutno, ali smo vrlo jasno prepoznali put u kojem možemo vrlo brzo ili vrlo kratkom, relativno kratkom vremenu, možda je to pravi izraz, doći do rješenja izbornog zakonodavstva koje smo definirali u sporazumu u Mostaru. Mislim da je ključni sastanak koji će imati danas otvoren radni ručak sa predstavnicima međunarodne zajednice, sa predstavnicima opozicionih stranaka i da će on usmjeriti dalje stvari. Ono za što oni budu spremni, sasvim sigurno će biti spremna i SDA da ide u tome smjeru. Dakle, danas se opredjeljuje potrebna jedna kooperativnost, jedan dobar duh, jedna dobra namjera od svih drugih stranaka koje čine parlamentarnu većinu i da pokrenemo se. SNSD nije spreman na indirektni izbor. Dakle, odustali su od tog elementa aprilskog paketa i to sad čini problem. Traži se asimetrija u izboru članova predsjedništva. Nema spremnosti ni u SDA, sumnjam da ima spremnosti da se ide na asimetriju i u drugim strankama. Morat će on da naprave neke male ustupke. Zašto se ne bi vratili, recimo, na rješenja iz aprilskog paketa? Zašto bi bili tako tvrdoglavi pa da ne prihvate indirektni izbor? Slično kako smo nekad napravili za Mostar, mislim da ćemo imati slično rješenja i za izborno zakonodavstvo Bosne i Hercegovine. Puno toga treba uraditi, puno je još posla pred nama. Ono što želim istaći jeste da smo danas imali dobre konstruktivne razgovore i bili smo iznenađeni pozitivno time da su pokazali spremnost da se dođe do sporazuma koji će biti od koristi Bosni i Hercegovini, njenom kretanju naprijed kao i svim građanima. Mi nemamo nikakva rješenja. Ono što imamo jeste želja i volja da pomognemo i postaknemo razgovore, da postaknemo konverzaciju i također da bismo na neki način dali taj osjećaj injekciju hitnosti, koliko je bitno i hitno da se ova pitanja što prije rješavaju. Imali smo, ja bih rekla, jedan izuzetno dobar dijalog. U okviru njega smo se dotakli neminovno i realizacije preporuka OSCE-a, odnosno ODIR-a, vezano za sam izborni proces. Čuli smo sa svoje strane, čuli smo naravno i dosta ohrabrujućih poruka i mi smo naravno sa svoje strane uputili iste, možda neki njihov osnovni cilj tiče se eliminacije one diskriminacije koja je utvrđena u zakonskim odredbama u Bosni i Hercegovini, da se radi na eliminisanju diskriminacije, eliminisanju korupcije u izbornom procesu, sprječavanje svih mogućih krađa ili drugih povreda izbornog zakona. Predstavnici međunarodne zajednice su veoma optimistični povodom izmjena izbornog zakona, kako je obećano do kraja 2021. kako bismo u novi izborni ciklus mogli ući reformisani, jednim prioritetom bliže ka Evropskoj uniji. No, sudeći prema dosadašnjem radu naših nacionalnih stranaka, blokadama, interesima, traženju dobrobiti za stranku, a ne za građane, i na koncu neradu, nismo sigurni smijemo li dijeliti optimizam sa međunarodnom zajednicom.